U noći 12. na 13. april 2020. godine u vreme policijskog časa došlo je do zapaljenja glavne gradske deponije u Vrbasu na tri različita mesta. Ekipe vatrogasaca i mehanizovane ekipe javnog komunalnog preduzeća Komunalac Vrbas odmah su izašle na lice mesta i pristupile lokalizovanju požara. Sve ukazuje na to da je razlog paljevine spoljni faktor. Gašenje požara je u toku. Nadležne gradske službe će dežurati na deponiji kako ne bi došlo do proširenja požara. Istovremeno, na više lokacije u gradu u toku je uređenje zelenih površina, ekipe zelenila kose travnate površine u centru grada, duž glavne ulice, a akcije košanja obavit će se u širem centru Vrbasa. Javno-komunalno preduzeće Komunalac ove radove obavlja na osnovu ugovora zaključenog sa opštinskom upravom. Ovo su redovni radovi koji se sprovode početkom proleća sa početkom vegetacije. Košenje se obavlja i kraj saobraćajnica na prilazima gradu, gde se kose površine uz regionalne i lokalne puteve kako bi se povećala preglednost, a time i bezbednost učesnika u saobraćaju.